Stari rivali, divlji veprovi i beogradski vukovi ove sezone pokazali su najviše i ponovo će igrati u finalu. Ovog puta u jednom meču borit će se za dva trofeja. Kada je u pitanju domaće prvenstvo, bit će to repriza finala iz posljednje dve godine u kojima su vukovi bili uspešniji. Beograđani su i ove sezone dobili oba meča i apsolutni su favoriti u finalu. Posle dosta problema tokom sezone i velikog broja povređenih igrača, divlji veprovi su uspeli da dođu do završnice i borbe za trofeje. Podmlađeni tim pokazao je kvalitet i nema šta da izgubi u velikom finalu. Isto tako su nas otpisali i u polufinalnim utakmicama protiv Ljubljane i protiv Novog Sada, a uspeli smo ne samo da ih pobedimo, nego da pokažemo da smo definitivno dominantna ekipa u ovom delu Evrope. Tako da ćemo primijeniti istu taktiku koju smo imali protiv Slovenaca i protiv Novosađana, primijenit ćemo istu taktiku protiv Beograđana i nadamo se da ćemo ih iznenaditi i da ćemo na krajnje fizikalni futbal u žargonu sporta, što se kaže jedan na jedan, uspjeti da pobedimo i da donesemo dve titule u Kragujevac. Finalna utakmica domaćeg prvenstva i Centralnoevropske lige između divljih veprova i Vukova bit će odigrana u nedelju na stadionu na Adi Ciganliji u Beogradu. Početak je u 16:30. U Kragujevačkom klubu očekuju kvalitetnu predstavu i veliku podršku svojih navijača.